Danas se završava zvanično grejna sezona, međutim to ne znači da radijatori neće biti topliji narednih dana u zavisnosti od vremenskih uslova. U pravu ste, danas jeste 15. april, zvanično se završava grejna sezona, ali mi imamo obavezu da do kraja aprila grejemo u skladu sa odlukom o snabdevanju grada toplotnom energijom, ukoliko to vremenski uslovi zahtevaju, a ovako vreme kako je sada svakako zahteva produženo grejanje i naravno mi ćemo se držati te svoje obaveze. Zato smo apsolutno spremni. Šta kaže konkretno odluka o snabdevanju toplotnom energijom grada Smedereva? Pa kaže da do 30. aprila se postrojenja moraju da budu spremna, da se aktiviraju ukoliko se najavi nakon 15. aprila srednja dnevna temperatura ispod 12 stepeni. Mi u ovom trenutku imamo takve najave za sledećih 5 dana i iz tog razloga i ne prekidamo grejnu sezonu, već nastavljamo sa njom, pratimo vremenske prognozu Republički hidrometeorološki zavod i očekujemo da od ponedeljka trebamo znamo nešto više o predviđenom i najavljenom vremenu, te ćemo tada znati bliže da li završavamo grejnu sezonu pre 30. aprila ili ćemo grejati do kraja. Ovo je, gospodine Kulagiću, i prilika da nam u najkraćem kažete nešto o protekloj sezoni, kako je ona protekla? Grejna sezona nije imala neke velike ekstreme, u par navrata je bilo hladnih talasa, mi smo grejali produženo u tim prilikama, to naši korisnici dobro znaju, ali eto, upoređenje radi sa prethodnom grejnom sezonom, mogu da kažem kao zanimljivost da ćemo, evo kad sve saberemo, potrošiti negde 15% više energenta, to je eto, možda malo neobično, ali je činjenica, iako ova zima nije bila, ne može da se ubraja u oštrije zime, dakle, veća je potrošnja energenta, upravo zbog većeg broja grejnih dana, da tako kažem. Grejna sezona je krenula 11. oktobra, evo još uvijek traje, očekujemo da će, evo, i neka traje do 30. aprila, ona će biti duže u odnosu na prethodnu za možda 25 grejnih dana. To je ovaj, što se upoređenja tiče. Generalno ove godine nismo imali posebnih problema i primjedbi korisnika, što nas raduje. To znači da smo prošle godine dobro pripremili grejnu sezonu. Nismo imali puno intervencije na terenu i sve ono što je bilo završavano je u periodu negrejanja, dakle noću, ili u veoma kratkom periodu u toku dana, tako da naši korisnici nisu ostajali duže bez toplotne energije. Završetkom ove odmah počinju i pripreme za predstojeću grejnu sezonu. Tako je, mi po završetku grejne sezone pripremamo plan remontnih aktivnosti. Očekujemo da već od 1. maja sa tim krenemo aktivno, pripremamo tendere sa dobavljačima i nadam se da ćemo spremno dočekati grejnu sezonu 2021-2022. Zamena mazuta sa nekim drugim energentima, koliko je to u ovom trenutku moguće bilo šta planirati? Pa u ovom trenutku ono što je sasvim pouzdano, znamo da ćemo kotlarnicu Stenjak prevesti na prirodni gaz. Sredstva budžetom grada Smedereva za to su predviđena. Očekujemo da do realizacije tog projekta dođe u ovom periodu između dve grejne sezone. Mi naravno radimo na projektima i pripremamo se da se taj proces nastavi. To nije posao koji može da se završi preko noći. Nadamo se da ćemo uskoro imati još par projekata u gradu sa kojima ćemo moći da se pojavimo gde god se ponude neka sredstva, bilo da su pitanju krediti ili da su u pitanju na fondovi gde ima i jedan deo bespovratnih sredstava. I za kraj da pomenemo i korisnike centralnog grejanja, da li su vas pratili u dobroj meri, kakva je naplata? Pa evo i tu možemo da kažemo par rečenica i to pozitivnih. Mi smo prošle godine zbog pandemije i vanrednog stanja imali pad procenta naplat upravo u ovom periodu godine. Evo, godinu dana je prošlo od toga, mi se polako vraćamo na taj procenat naplate koji je postojao pre uvođenja vanrednog stanja. Time smo zadovoljni i trudimo se da svojom uslugom
koja je takva kakva jeste i verovatno ih zavredela da korisnici redovno plaćaju svoje obaveze. Kažem, procenat se vratio na onaj period od pre uvođenja vanrednog stanja i nadamo se da ćemo tako nastaviti i u budućem.